Oblačno sa kišom danas u našem gradu. Jutarnja temperatura iznosila je 1 stepen tokom dana do 5. Slab severoistočni vetar duva brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je danas povišen u odnosu na normalu i iznosi 1012 milibara. Promenljivo oblačno vreme bit će sutra. Jutarnja temperatura će iznositi 0 stepeni, dok će maksimalna dnevna biti 2. Slab severozapadni vetar duvaće brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak bit će povišen i u odnosu na današnji dan i iznosit će 1019 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo navode da trenutni vremenski uslovi odgovaraju većini voćnih vrsta. Kod jabučastih, ali i drugih koštičavih, kao i jagodastih vrsta, potrebno je uraditi takozvano plavo prskanje. Obavezno u svako prskanje treba dodati negde otprilike za jabučaste i koštičave voćne vrste oko 15 do 20 kg uree na 1000 litara vode, a kada su u pitanju jagodaste voćne vrste, onda ta količina treba da bude daleko manja, otprilike od 5 do 10 kg, kako bi se uradila defolijacija i kako bi stabla ušla pripremljena u period zimskog mirovanja. Vikend pred nama obeležit će prvi sneg koji nam meteorolozi najavljuju za nedelju. U narednih 5 dana jutra hladna sa temperaturama u intervalu od minus 3 stepena. Maksimalna jutarnja u narednom periodu iznosit će 2. Padavina neće biti, a povremenih sunčanih intervala možemo očekivati od ponedeljka. Dan sa najnižom dnevnom temperaturom bit će nedelja sa 1 stepen, dok će dani sa najvišom dnevnom temperaturom biti utorak i sreda sa 4. Očekivana promena biometeoroloških prilika neće prijati osetljivim osobama. Tegobe su moguće kod hroničnih bolesnika, a posebno sa astmatičarima i osobama sa povišenim krvnim pritiskom preporučuje da poslušaju savete lekara. Kod meteoropata će najizraženiji biti reumatski bolovi, glavobolja i promenjivo raspoloženje. Preporučuje se adekvatno odevanje zbog očekivanog zahlađenja.